Svi direktori šumskih gazdinstava koji na kraju godine pokažu negativne finansijske rezultate biće smijenjeni, rekao je direktor Šuma Republike Srpske Risto Marić. Četiri gazdinstva posluju negativno, Višegrad, Birač iz Vlasenice, Lopare i Jahorina Pale. Na sastanku sa resornim ministarstvom i direktorima svim šumskih gazdinstava u Srpskoj razgovarano je o izmjenama pravilnika o raspodjeli i ugovaranju šumskih drvnih sortimenata sa prerađivačima koji bi trebalo ponovo da se potpiše početkom idućeg mjeseca. Zaključeno je, dat je nalog javnom preduzeću šumarstva da se odmah raskinu ugovori, odnosno ne potpisuju naredni ugovori sa svim firmama, drvoprerađivačima, za koje je dokazano da vrše preprodaju trupaca. Na osnovu analize koju smo dobili od Uprave za indirektno oporezivanje, određen broj naših drvoprerađivača, njih je negdje 8. Samo su 3 ta koja su vršili preprodaju trupca i izvozili kad je u pitanju trupac. To vrlo, vrlo malim količinama. Mi ćemo dobro mjeriti kad je u pitanju raskidanje ugovora sa onim koji su izvozili.